Kolega Januš Bugajski je još davno plasirao tezu o tome kako će zapravo, kako je plan američki, da federacija bude pod utjecajem Zagreba. Tako je. Republika Srpska i Crna Gora. Tako je. Pod utjecajem Beograda. Plus sjever Kosova. Plus sjever Kosova. Plus sjever Kosova. A Kosovo da bude pod utjecajem Albanije. Jeste ostatak. Pa to je to... Kraljevina SHA. Srba, Hrvata i Albanaca. Nije baš to doslovno tako. Ali, mislim, pričao sam puno puta na tu temu. Plan je Tirana, Beograd, Zagreb. Zašto? Zato što oni gledaju stvari etnički na Balkanu, Zapadnom Balkanu, kako nas moderno zovu. Tri najbrojnija naroda, odnosno tri najbrojnije etničke grupe, evo naroda, da mi ko ne zamjeri, to su Albanci, Srbi i naravno Zagreb, tu kao prije svega zemlja članica NATO-a, zemlja članica Evropske unije, saveznik. Pazite, morate imati u vidu da je Zagreb izvančno saveznik i NATO-a i Evropske unije. Dakle, a Beograd partner? A Beograd je partner jer pogotovo u ovoj sad igri koja se odvija u Evropi, Zapad je jako važno da Vučića privuče sebi. Ali oni griješe samo u jednom. Možda Vučića mogu privući sebi, bar privremeno. Ali šta je sa društvom u Srbiji? Da li mogu društvo u Srbiji privući Zapadu takvim potezima? Vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Kad čovjek ne bi bio životno zainteresovan za sve to što se dešava na Balkanu, čak bi bilo vrlo interesantno posmatrati taj proces. Međutim, nas bole ti procesi. Koji je kolateral tu? Crnogorci? Tu kolateral treba da budu kosovski Albanci, Crnogorci i mi ovdje, ovaj dio bosanski ili kako ga zovu probosanski, da ne kažem sarajevski, daleko je to šire od Sarajeva.